U 10 evropskih zemalja 16. novembra se održava manifestacija Noć pozorišta. U Srbiji će na ovaj dan 18 gradova i opština, 40 institucija kulture, pozorišta, centri za kulturu, studentski kulturni centri, muzeji, biblioteke i 6 obrazovnih institucija otvoriti svoje vrata za publiku. Na taj dan će biti ponuđeno preko 50 predstava i 20 propratnih sadržaja. Performansi, muzički događaji, muzejske postavke, radionice, izložbe sa popustom na ulaznici ili besplatno. Noć pozorišta su u Srbiji kao deo međunarodne organizacije Evropska noć pozorišta održava treći put. U pozorištu Lutaka u Nišu će 16. novembra biti organizovana izložba Lutaka u fojeu od 12 do 22 časa. Biće odigrana i predstava Mala princeza od 18 sati, a pre i posle ovog komada će biti organizovano druženje sa glumcima. Predstava je posvećena maloj princezi koja od rođenja ima grumen zlata u grlu i zbog toga lepo peva. Međutim, zbog uobraženosti princeza želi da suda samo za onog prosca koji isto tako lepo peva. Među mnogim proscima jedino Mlinarev sin ispunjava njena očekivanja, ali nevolju predstavlja činjenica da on nije plemić. Noć pozorišta se ove godine održava i u Vranju, Novom Pazaru, Prijepolju, Trsteniku, Lazarevcu, Sremskoj Mitrovici, Beloj Crkvi, Bečkoj Palanci, Novom Sadu, Kuli i Apatinu.